Napredovanje NATO-a u azijsko-pacifičkom regionu u cilju vršenja pritiska na Kinu odražava mentalitet hladnog rata alijanse i podriva mir i stabilnost u regionu. Saopštili su u kancelariji potparola kineskog ministarstva spoljnih poslova. Generalni sekretar NATO-a je otvoreno izjavio da napredovanje NATO-a na istoku u azijsko-pacifički region ima za cilj vršenja pritisak na Kinu, što odražava konzistentan mentalitet hladnog rata, nameru da se stvori tenzija, isprovocira konfrontacija i podrije regionalni mir i stabilnost. Istakli su u kineskom ministarstvu spoljnih poslova odgovarajući na zahtev da prokomentarišu Stoltenbergovu izjavu. Također su istakli da Kina s tim u vezi izražava snažan protest. Ministarstvo je napomenulo da jačanje veze između NATO-a i azijsko-pacifičkog regiona u bezbednosnoj i vojnoj oblasti u suprotnosti sa samoopredeljenjem alijanse i da nanosi štetu miru i stabilnosti u azijsko-pacifičkom regionu. Kako su naveli, NATO je već napravio haos u Evropi i ne bi trebalo da nanosi štetu azijsko-pacifičkom regionu. Ranije odlazeći generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg za list Le Monde izjavio da Kina po mišljenju alijanse predstavlja izazov za njene vrednosti i interese. Osim toga, generalni sekretar NATO optužio je Kinu da pruža vojnu podršku Rusiji. Prenosi portal informer.rs.